Nakon napada ukrajinskih oružanih snaga na selo Rakitno, šest osoba, među kojima je dete, nalazi se u teškom stanju, naveo je guverner Vjačeslav Glatko. Oružane snage Ukrajine napale su sinoć selo Rakitno u Belgorodskoj oblasti i usmrtile petoro civila, ranile 12 osoba, među kojima je troje maloletnih lica, naveo je guverner Vjačeslav Glatko na Telegramu. Teška noć za našu oblast. Oružane snage Ukrajine izvele su usred noći brutalni teroristički napad na selo Rakitno. Na našu veliku žalost, neprijateljsko granatiranje je odnelo živote petoro civila, napisao je Glatkov. Šest osoba, među kojima je dete, nalazi se u teškom stanju nakon napada ukrajinskih oružanih snaga, naveo je guverner. 12 civila je povređeno, devetoro je hospitalizovano, šest osoba je u teškom stanju, među kojima i 16-godišnja devojčica, koja se posle operacije nalazi na intenzivnoj nezi u regionalnoj dečijoj bolnici, napisao je Glatkov. Lekari pokušavaju da stabilizuju stanje ranjenih, istakao je on. U ukrajinskom napadu je oštećeno 10 privatnih kuća, a trenutno su bez gasa meštani sela Rakitno, Boris Polje i Novolenjinsko. U Belgorodskoj oblasti od 11. aprila 2022. godine na snazi visok, žuti nivo opasnosti od terorizma uveden zbog zaoštravanja situacije na ukrajinsko-ruskoj granici i pojačane aktivnosti ukrajinske vojske u pograničnim oblastima. Dužina ukrajinske granice sa Belgorodskom oblasti je 350 km.